Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi. Kao što je dobro poznato, naše odbojkašice već u srijedu u Istanbulu igraju revanš susret CEF Kupa protiv turske ekipe. Sa nama u studiju večeras je Srđan Crnojački, trener ženskog odbojkaškog kluba Herceg Novi. Srđane, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Da li je sve spremno pred put? Jeste. Odlično. U prva utakmica, dobar drugi set, ne dobar, nego odličan drugi set, loš ulazak u meč. Da li možemo očekivati interesantan meč u Istanbulu? Pa možemo očekivati. Ovdje smo, onako što vi, kao što ste vi rekli, sad ušli malo stegnuto u meč. Bilo je na početku 6-0. Dobar drugi set. Turkiš je pokazao svoj kvalitet i definitivno ja ih gledam i u turskom prvenstvu. Mislim da mi je ovo bila najbolja utakmica koju su do sada odigrali. Mi smo vidjeli gdje smo grešili, gdje možemo bolje, tako da nas u sredu sigurno u Istanbulu očekuje mnogo zanimljiviji meč od ovog što je bio igrao. Ono što ste upravo rekli, turski trener koji je u stvari bio pomoćni trener, a onda došao na čelo turskog kluba, rekao je da oni još uvijek traže igru, međutim protiv nas su odigrali jednu zaista odličnu utakmicu, ti njihovi servisi su zaista bili odlični, nismo našli rješenje za njihove sjajne servise, da li će to biti bolje? Hoće. Pa hoće sigurno, jer takvim tempom servirati kao što su oni servirali Igalu, ja sam gledao za vikend gdje su pobedili Galatasaray kod kuće 3-2, nije to baš bilo na tom nivou. I što se tiče same igre, mislim da smo negdje opet bili tu, sve te reli i poene, dugačke poene smo mi dobijali, ali su definitivno bili strašno dobri u elementu servisa i tu su pravili veliku razliku. Ono što treba posebno naglasiti, evo vi ste rekli da su sada slavili u duelu protiv Galatasaraya 3-2. Havelari je među najboljim ekipama turskog šampionata, naravno ne računajući dvije najbolje, Fenerbahče i Ezačebaši, da. A turski šampionat, dobri poznavaoci odbojke znaju, je među tri u Evropi. Sigurno, čak i među dve, Italija, Turska su prve dve, dva prvenstva koje su najjače u Evropi, pa onda Poljska posle toga. Tako da jeste, oni su u prvih pet, bili su prošle godine četvrti, borit će se sada da budu ili četvrti ili treći, kao što ste rekli, ove dvije su malo jače, ipak Fenerbahče i Zecibaši, oni će se svaki fan tu iz Galatasarayom boriti za ta mjesta od trećeg do petog. Za sad im super ide, samo su izgubili dvije utakmice, jedno od Fenerbahče, jedno od Zecibaši, sve ostalo su dobili. Vama neće biti stran odlazak u Tursku, obzirom da ste već u posljednje dvije godine često u Turskoj, odnosno tamo se i pripremate, igrate prijateljske utakmice. Nećete gostovati, ako možemo tako reći, u srijedu. A, dobro, gostovat ćemo, ali smo već na što ste vi rekli, na Tursku već dobro navikli i 10 dana ovogodišnjih priprema smo proveli u Ankari. Prošle godine smo bili u Mersinu također 10 dana. Kad god imamo slobodnog vremena i kad god nađemo partnera s kojim bi mogli odigrati neke prijateljske utakmice, putem u Tursku, jer tamo su izuzetno jake ekipe i tamo igranje s tim ekipama mi izuzetno napredujemo, tako da smo česti gosti u Turskoj. Odbojkaški klub Herceg Novi, prateći vas unazad nekoliko godina, odlično igra na strani. Mi očekujemo od vas jednu dobru partiju, možda i bolju nego ovdje u Herceg Novom, zato što kao da kod kuće imate određenu dozu treme ili vas neka velika želja. A mislim da je ta velika želja kod kuće da odigramo dobro, da nas to, ajde da kažemo, pojede. Jeste, u Evropi kad god smo igrali, odigrali smo bolju utakmicu na strani. Tako da se nadam da ćemo u sredu odigrati dobro u Istanbulu. Analizirali ste u prethodnih 10-15 dana, već možemo reći, ekipu iz Istanbula. Šta je ono što vas očekuje sada? Pa mislim da se očekuje isto kao i ovoj utakmici u Igalu. Oni će sigurno pritiskati servisom. To je prva stvar koju treba da popravimo u odnosu na utakmicu u Igalu. I nema tu puno neke priče šta nas očekuje ili ne. Oni su ekipa koja igra istim intenzitetom. Da li bila Evropa, da li bila tursko prvenstvo u istom sastavu. U svim elementima su podjednako dobri od servisa, napada, bloka, odbrane. Stvarno igraju sve, vidjeli smo to i ovdje. Da igraju fantastično, tako da mi trebamo samo da probamo da pariramo njima. Kažem, u nekim elementima smo i ovdje parirali, ali jako velika razlika bila u servisu. To je sada prvo da rešimo naš prijem
da smirimo i rešimo naš prijem u Istanbulu, tako da onda mislim da će od tog elementa krenuti sve na bolje. Za razliku od njih koji su imali jedan izuzetno kvalitetan meč protiv Galatasaraja, vi ste u domaćem šampionatu odigrali jednu trening utakmicu, ako možemo tako reći. Pa jeste, odigrali smo utakmicu sa Akademijom u Tivtu u subotu, koju smo dobili vrlo lako 3-0, čak mogu slobodno reći u totalno izmenjenom sastavu. Više sam odmarao u ekipu koja će igrati u sredu, nego što, mislim da niko čak nije ni igrao iz te, ajde da kažemo, prve postave u Tivtu, tako da juče smo trenirali, nama je možda trening koji mi odradimo između sebe mnogo jači od pojedinih utakmica u prvenstvu, tako da moramo se snalaziti. Kad smo pomenuli prvenstvo, analizirat ćemo malo i domaći šampionat. Kvalitet domaćeg šampionata u odnosu na prethodne godine? Pa, za nijansu kvalitetnija ova sezona. Mislim, pogotovo za Luka Bar, koja je se fino počela. Evo, oni su i dalje bez poraza. Budućnost, koja ima onako miks iskusnih i mladih igrača, koja igra isto lepo. Tu su Albatros igra super, koji se isto dosta pojačao. Morača. Mislim da Budva ima prvih. Da se, ajte, imamo 10 ekipu Ligi 6, ekipa se dve, prve dve su po meni nedodirljive i onda od 3. do 6. mesta je zanimljiva neka trka i dole od, ajde, 6. do 10. će biti ta neka borba za opstanak. To je sad trenutno ovih 6 kola po kvalitetu se pokazalo da će tako da bude. Prve dvije ekipe konkurišu za plasman na međunarodnu scenu, ako se ne znam. Jeste, tako je. To ste vi, po svemu sudeći, to će biti Luka Bar, dvije ekipe koje su se susrele u Superkupu u Nikšiću, slavili ste rezultatom 3-0. Luka Bar je još uvijek bez poraza, Albatros, kao što ste i sami rekli, odlično ide. Slavio je protiv Morače rezultatom 3-1 u prošlom kolu, ali tu će biti 4 ekipe, budućnost Albatros, možda ta Budva koja je pokazala neki određeni kvalitet, ali svi oni su ne jedno nego dvije stepenice ispod Obojkaš kluba Hercegovine. Pomenuli smo Mevzu u jednom od proteklih razgovora. To je regionalna liga koja bi vam u mnogom pomogla da vaše igračice odigraju kvalitetnije tokom svake nedelje i da poboljšaju igru da bi u Evropi pokazale više. A sigurno, i posle svake te utakmice u Evropi, prva rečenica koja kažemo je nama treba više ovakvih utakmica, nama treba više ovakvih utakmica. Mi često odlazimo na neke prijateljske utakmice, ali to nije to, niko ne igra 100% kao da je takmičarska i mislim da je Mevza fantastično rešenje, to je srednjeevropska liga u kojoj igraju austrijski, mađarski, hrvatski i slovenački klubovi, ove godine samo slovenački, hrvatski, i oni to hoće da prošire, da vrate u stvari kako je bilo prethodnih godina. Pričalo se prošle godine pa se nije ostvarilo, priča se sada da će sljedeće godine biti, što je mnogo bliže koliko ja sad trenutno znam da ćemo i igrati. To što ste rekli, nama treba tih jakih utakmica, dužno poštovanje Crnogorskoj ligi, naravno, neće biti zaboravljena, neće biti sklonjena sa strane, ali treba jakih utakmica da bi mi sticali iskustvo, da bi mogli da mi, ajde kažemo, prelamamo setove na našu stranu tim evropskim utakmicama. Kao vi često idete s nama i pratite nas, stalno smo tu, negde dođemo do 20, do 20, 20, do egal neke završnice koje uvek te ekipe prelomi se u njihovu korist, jer oni igraju iz nedelju u nedelju u svojim prvenstvima takve utakmice i jednostavno su navikli da ako hoće nekog da pobede, moraju da to prelome. A mi, nama to malo fali, relativno lako dobijamo utakmice u domaćem prvenstvu. Kakav je zdravstveni bilten pred put u Istanbulu? Svi smo zdravi. Odlično. I u srijedu, da li očekujete punu dvoranu, da li očekujete podršku, da li ekipa Havaju Lari ima podršku domaćih kandidata? Sigurno. Oni tamo, njima je to sport broj jedan. I nije samo sport, čak neka kultura kad god gledam utakmice turskog prvenstva, gde god da se igra, pune su tribine. Tako da mislim da će biti u sredu, u 19 sati po njihovom vremenu. Imaće vremena da napune dvoranu, što se kaže, ljudi posle postaće sigurno doći. Biće puno i čekuje jednu fantastičnu atmosferu. Mislim, kao i uvek, mi smo sad bili u Tursu na tim prijateljskim utakmicama, pa i svaka prijateljska je bila skoro puna dvorana. Tako da, mislim da neće zaostati na evropskom meču publike. Zaista sjajno. Srđane, ja vam zahvaljujem na izdvojenom vremenu i želim dobru partiju u Istanbulu. Hvala puno. Hvala još jedno. Mi se okrećemo. Košarci, ženska košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila je pobjedu u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Izabranice Jelene Škerovi slavile su protiv Bosne i Hercegovine.
Ženska košarkaška selekcija odlično je reagovala nakon poraza od Luksemburga u prethodnom kolu. Naše najbolje košarkašice su u četvrtom kolu kvalifikacija za Eurobasket u Baru savladale Bosnu i Hercegovinu rezultatom 85-52. Po riječima selektorke Jelene Škerović, zadovoljna igrom i reakcijom njenih igračica nakon neočekivanog poraza u prethodnom kolu. Djevojke su odgovorile na pravi način i skoncentrisali smo se za ono što je važno. Kao i uvijek mi kontrolišemo kako igramo, šta radimo. Evo, čuli smo i da je Luksemburg izgubio Švajcarske, tako da opet mi kontrolišemo sve i za prozor u februar. Ništa, ovo je kao i svaki put putokaz kako treba da igramo. Sa dosta energije, agresivno u odbrani, da nas smo imali do treće četvrtine 14 poena iz kontranapada, dok je u Luksemburgu imali smo samo 4 tokom čitave utakmice, tako da raduje ova pobjeda, raduje da su sve igračice igrale, raduje da smo imali tih nekih 5-6 minuta za mlađe igračice koje su iz U20 reprezentacije većinom, tako da raduje i ništa, idemo dalje, to je to. Najefikasnija igračica u našem timu bila je Sofija Živaljević sa 13 poena. 12 je postigla Zorana Radonjić, dok je odličan meč odigrala i Bojana Kovačević koja je ostvarila double-double sa 10 poena i 10 skokova. Znali smo šta treba da radimo i mislim da smo to dokazali i dokazali smo kada smo ekipa i pobjeda. Mislim, ovo je bilo predivno igrati pred našom publikom i stvarno smo svi srećni i zadovoljni. Naravno, mnogo nam je lakše sada jer imamo isti broj poraza, tako da, ali u februaru moramo obje da pobjedimo i da nastavimo u ovoj liniji kao i danas. Nakon 4 kola i sa osvojenih 7 bodova, prvo mjesto dijele Crna Gora i Luksemburg. Još smo kod košarke. Košarkaši Primorja ostvarili su važnu pobjedu u susretu 6. kola prve muške košarkaške lige. Noljani su na svom parketu Igalu slavili protiv Kotora. Košarkaši Primorja ostvarili su važnu pobjedu protiv Kotora u derbi susretu 6. kola prve A muške crnogorske košarkaške lige. Novljani su uz dosta poteškoća slavili rezultatom 63-62, košem kapitena Slobodana Miljanića na 5 sekundi prije kraja. Iako ekipa Marka Ičelića većim dijelom susreta vodila, Kotorani su u finišu napravili iskorak i došli na domak pobjedi. Ipak, uz pomoć podrške sa tribina, oslabljeni sastav Primorja je došao do trijumfa i plasmana u gornji dio tabele prve lige. Vrlo teška utakmica i zahtjevna fizički, na mali broj poena smo igrali protiv nezgodne ekipe Kotora koja je dobila i ekipu Podgorice u gostima. Sigurno jedna od najnezgodnijih ekipa u našem prvenstvu. Mi smo uspjeli bez dva dosta bitna nama igrača Čarapića i Rida da pobjedimo ovu utakmicu i stvarno mislim da smo kolektivno odradili odličan posao. Vaš posljednji koš za pobjedu? Pa jeste sigurno, mislim da je moglo to da bilo ko od mojih saigrača, zalomilo se da je to na meni, najiskusniji sam tu pa sam preuzeo ja na sebe da to riješim i hvala Bogu ušao je šut. Ono što je najvažnije, dva boda se pišu za vrh tabele i izjednačenje na tabeli sa ekipom Kotora. Pa jeste, naravno, to je najbitnije u ovome momentu, posebno kao što sam rekao da smo oslabljeni i nadam se u sljedećoj utakmici da ćemo se svi oporaviti i dati naš pravi doprinos u nastavku sezone. Ambijent fantastičan večeras ovdje. Jeste, stvarno, želio bih da se zahvalim svim navijačima koji su došli da nas podrže, stvarno, dali su nam vjetar u leđa i bez njih ovo noćas bi vjerojatno rezultiralo porazom. Slobodan Miljanić u domaćem sastavu postigao je 25 poena, usto imao i 5 skokova i 4 asistencije. Dvocifreni su još bili Vučurović i Danilović sa po 11. Kod Kotorana Aleksandar Kartalović imao je 21 poen i 12 skokova. U suštini vrlo izjednačena utakmica. Drago mi je da smo došli do ovog nivoa da možemo sa Primorjem igrati ovakve utakmice. I naravno staje žal jer smo imali maltenu utakmicu, čak i bili na kraju bliži. Naravno, tokom utakmice bilo je razno raznih preokreta, ali na samom kraju mi smo bili za jedan mali korak bliže, ali smo ispustili. Tako u svakom slučaju čestitam Primorju koji je izvanredna ekipa i imamo neke dobre odnose i drago mi je da smo postali, da tako kažem, neki takmac ekipe iz Herceg Novog, ali naravno uvijek se ostaje žal za onim što ste mogli da dobijete, a niste dobili. Pre svega se zahvalim u publici, da se zahvalim na ovako divnoj posjeti i na podršci koju smo imali cijelu utakmicu. Isto tako da se zahvalim mojim momcima gdje smo zaista skupili neku snagu u odsustvu tri igrača, pogotovo dva organizatora igre i dosta je bilo teško cijela utakmica. Što se tiče organizacije, bila je
s neke, kažem, košarkaške strane dosta ružna, dosta tvrda, ali mislim da smo se zaista borili jedna i druga ekipa i da smo one utakmice, možda što sam rekao i Podgorica, negde smo izgubili jedan posjed lopte, se nekad ako si pravi uvek to vratiti, možda ne ovako težak način, ali sigurno da posle velike pobjede na Dečiću jeste da je došao taj pek, da smo izgubili Čarapića, sad i Rida, pa ćemo očekivati da se oni u naredno par dana spreme za Lovćen. Mislim da je ovo bio jedna prava, da kažem, pobjeda zaslužena iz ranijih kola koje bi trebalo doći. Čestitamo na tome. Ono što ne možemo da ne primijetimo da je mnoštvo grešaka bilo i sa jedne i sa druge strane. Pa jest, dosta se igralo, da kažemo, i u kontaktu, bilo je na granici faula jedna i druga, oni su znali da smo mi tanki na organizaciji igre i upravo su tu vršili pritisak gdje smo mi ulazili u slabu organizaciju do velikih broja izgubljenih lopti, upravo gdje nismo imali tu organizaciju, sem ovo na kraju na prekidu gdje smo eto, iz auta uspjeli da dođemo do tog poena koji je doveo do pobjede, ali ponovo kažem, utakmica je, i cijela nedjelja je bila takva, nije moglo da dođe do neke pretjerane lepote, ali pre svega zaista čestitim ovim momcima na jednoj velikoj pobjedi. Okrećete se narednim mečevima, ono što je najvažnije po nama je da ste se izjednačili sa Kotorom na tabeli i da ste u gornjem dijelu prvoligaškog karavana. Jesmo, znači sada smo sa skorom 4-2 i ponovo kažem, imali smo tu sigurno, ali ponovo nastavljamo iz utakmice u utakmicu, sljedeća utakmica je Lovćen na Cetinju, dosta teško gostovanje kada govorimo s aspekta gdje su oni u nekoj seriji poraza i znamo koliko je to teško igrati tamo i kada je neka ekipa najslabija i kada gori, dosta je teško. Mi ćemo se fokusirati na nas, fokusirati se na našu igru, da sljedeće nedelje pokušamo da vratimo povređene igrače koji su tu, da vratimo u roster i da dođemo do neke pozitivne, da kažem, energije koja je upravo došla iz ovih pobjeda. Tokom vikenda odigrano su još 4 meča prve muške košarkaške lige. Ibar je slavio protiv Šušnja 108-87, Sutjeska je bila bolja od Milenijuma 124-79, Dečić je na gostovanju slavio protiv Danilograda 93-86, dok je Lovćen bio bolji od Zete 77-71. U narednom kolu košarkaši primaju gostuju Lovćenu na Cetinju. Karatista Bijele, Nemanja Mikulić, ostvario je sjajan rezultat u Sarajevu na Balkanskom šampionatu. Nemanja se okitio još jednom zlatnom medaljom. Na 24. Balkanskom šampionatu za kadete, juniore i mlađe seniore, koji se juče i danas održava u Sarajevu, mlađi senior Nemanja Mikulić, član karate kluba Bijela kao reprezentativac Crne Gore, osvojio je prvo mjesto u kategoriji do 84 kg. Reprezentacija Crne Gore na ovom takmičenju učestvuje sa ukupno 80 takmičara u katama i borbama. Vaterpolisti Jadra Nemtela na bazenu u Trebinju utorak dočekuju Marseille u okviru 4. kola Ligi šampiona. U prvom dijelu šampionata u susretu koji je odigran u Marseille, Francuzi su slavili rezultatom 13-11. Vaterpolisti Jadrana u odličnoj su formi, a sve je krenulo upravo od Lige šampiona i susreta 3. kola kada su Jadranaši slavili u Budimpešti protiv Vašaša. Očekujemo veoma težak meč, također i veoma važan meč jer pobjedom ostajemo u trci za prolazak dalje. Prvi meč u Marseju nije prošao kako smo se nadali, izgubili smo i ostali smo bez Vuka Milojevića koji je zadobio veoma tešku povredu u toj utakmici. Sada nadam se da smo se odmorili, da smo se spremili dobro, namestili glave, sve da ćemo odigrati jedan pravi meč i nadamo se najboljem. Ovu utakmicu trebamo dobijem na to što će nam to obezbijediti i prolaz dalje u Ligu šampiona. Analizirali smo prethodnu utakmicu i pogledali naše greške koje se nadam da se neće ponoviti. I ovim putem bih htio pozvati sve navijače na zatvoreni bazen Trebinje i da nas podrže i da budu naši igrači više. Utakmica Jadran Emtel Marseille igra se utorak u Trebinju sa početkom u 20 sati. U drugom susretu C grupe sastoji se Vašaš i Barceloneta. U organizaciji Streličarskog kluba Savina u sportskom centru igra održan je Streličarski kup. Ekipno najviše je prikazala reprezentacija Rusije. U organizaciji Streličarskog saveza Crne Gore, opštine Herceg Novi i Streličarskog kluba Savina, protekla 3 dana u sportskom centru Igalo održano je Balkansko prvenstvo.
Učesnici su imali priliku da se takmiče u individualnoj i ekipnoj konkurenciji. Takmičenje je okupilo 80 streličara iz 7 zemalja. A kako ističe predsjednik streličarskog kluba Savina Zoran Vasiljević, ovo je prvi put da se jedno ovako značajno takmičenje održava u Crnoj Gori. I nada se da će od sljedeće godine ovaj turnir postati tradicija. Malo po malo, kockice po kockice, složila se jedan izvanredan događaj koji je, nadam se, do sad najveći turnir u Crnoj Gori sa najvećim brojem takmičara, sa vrhunskim imenima svjetskog sporta u streličarstvu. Tako da je ovaj poduhvat na kraju donio zadovoljstvo kako takmičarima, tako i organizaciji koja je uspješno završila posao koji je nimalo lak. Mi smo učili na svemu ovome, jer do sad naše iskustva su vezana za jednodnevne turnire Mimoza Kupa koji su nekako održali plomičak streličarstva u Crnoj Gori, ali ovo je potpuno novi nivo koji nam je donio mnogo pohvala od gostiju koji su osjetili gostoprimstvo i bili su samim tim potaknuti da ostvare najbolje rezultate. Mi smo imali juniora koji je imao jednu ruku od 300, to znači od 30 strela, 30 desetki, što se ne događa svaki dan. Nažalost, on nije osvojio na kraju juniorsku medalju, ali to je čast streličarstva. Morate u svakom pogledu, u svakom hitu da budete najbolji. Da date sve od sebe u svakom hitu. Također, gosti iz Grčke, iz Rusije, Belorusije, Hrvatske, Srbije, oni su svi nama uzvratili sa prelijepim riječima i zahvalnosti za naše gostoprimstvo. Uspjeli smo čak i da prvi dan napravimo izlet brodom, da im pokažemo naš nezaboravni i neponovljivi zaliv. Tako da, pored streličarstva, mi smo se družili ovdje sa dobrim ljudima i ovo nam je dalo prilike da ih upoznamo što u nekom drugim okolnostima ne bi imali prilike da vidimo takve majstore ovog sporta. Sorana, kad pominjemo sve to, kakvi su rezultati postignuti, koji je bio najbolji? Pa, imali smo dva turnira, Balkan i na Balkanu je Srbija pokazala najbolje rezultate, a na Montenegro Open Rusi su pokazali dominaciju jer su došli sa punom reprezentacijom. Nama je bilo iz naše perspektive to izgledalo nevjerojatno da svaki takmičar ima svog trenera, da tim ima psihologa, da kako je to organizovati tim na najvišem mogućem nivou i to do sad nismo imali prilike da vidimo na našim prostorima. Najuspješnija reprezentacija u ekipnoj konkurenciji bila je selekcija Rusije. We really enjoyed Montenegro and I really enjoyed the hall and the organization. We know that Uživali smo u Crnoj Gori. Ja sam zaista uživala u dvorani i u cijeloj organizaciji. Znamo da nijedno takmičenje nije lako i uvidjeli smo koliko je truda uloženo da se ovakav događaj uspješno organizuje. Sigurna sam da je i moj tim srećan što je došao u Crnu Goru i prisustvuje događaju na ovako lijepom mjestu. Već su me pitali da li će takmičenja biti naredne godine. Rekla sam im da će biti i nadamo se da ćemo doći. Dopala nam se organizacija i dvorana. Bilo je dovoljno mjesta i dovoljno sudija i stav prema nama bio je zaista lijep. Vidjeli smo gostoprimstvo organizacionog odbora i sav posao urađen prije. Pomogli su nam da dođemo ovdje. Mislim da je bilo zaista dobro. Reprezentacija Crne Gore, koja je tek u fazi formiranja, osvojila je 3 medalje. Uspješan nastup imao i Novljanin Darko Šerović, koji osvojio 3. mjesto u disciplini Goli luk. U Petrovcu se od petka održava Evropski šampionat u šahu koji je okupio preko 400 takmičara i predstavlja najznačajniju evropsku šahovsku smotru u 2024. godini.
Predviđeno je da se igra 11 kola po švajcarskom sistemu, a iz Herceg-Novskog šah kluba učestvuju velemajstori Nebojša Nikčević i Ivan Šarić, koji nakon prva dva kola imaju polovičan učinak. Jedini crnogorski predstavnik koji ima maksimalan učinak nakon dvije partije je aktuelni prvak Crne Gore, velemajstor Nikita Petrov. Nagradni fond na ovogodišnjem turniru u Petrovcu iznosi 100.000 eura, a organizatori šampionata su Šahovski savez Crne Gore u saradnji sa Evropskom šahovskom unijom pod pokroviteljstvom Ministarstva sporta i mladih. Bilo je to sve što smo vam pripremili u večerašnjem izdanju emisije Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi. Prijatno večer.